on je samo klonuo, oni su mislili da se on šali, međutim primijetili su krv i vidjeli su da je on povrijeđen. Dobili smo podatak da u Budvu dolazi čovjek po imenu i prezimenu, da izvrši ubistvo. E sad, neko mi pita što nije služba nešto preduzela. Nema koga će da ubije. Opet je veoma, veoma tok interesantno da se ubica popenje na onu tvrđavu i da odatle ispali smrtonosne metke na čovjeka koji sjedi dolje u kafani za stolom sa društvom i da taj čovjek sa one tvrđave onolike može da pobjegne. Ubistvo 52-godišnjeg rođenog Mojkovčanina Tomislava Toma Vujsića samo je jedan u nizu zločina koji su se dogodili u Budvi, a koji i nakon skoro dvije decenije nosi oznaku nerasvjetljeni slučaj. Metak ga je stigao kada se najmanje nadao. U trenutku dok je opušteno sa prijateljima ispijao piće u bašti lokala Znak pitanja. A veliki znak pitanja stavljen je upravo na slučaj njegovog ubistva, ali na činjenicu kako su istražitelji koji su imali operativne podatke da ubica dolazi, dozvolili da plan isprovede u djelo, a potom bez traga pobjegne. Tomislav Tomo Vujsić, 52-godišnji Mojkovčanin, sjedio je sa prijateljima u bašti kafića Znak pitanja ispred zidina starog budvanskog grada. Taj kafić kupio je nedugo ranije. Usred razgovora Vujsić je iznenada klonuo čelom na sto. Po razbijenom staklu se razlila krv. Dana 24.8.2004. godine oko 2 časa na terasi kafe bara Znak pitanja u Budvi ispred ulaza u stari grad od strane NN lica ispaljen je projektil iz vatrenog oružja koji je pogodio lice koje je sjedilo u prvom redu, odnosno prvom stolu do ulaza u stari grad, koje je tom prilikom zadobilo teške i po život opasne povrede. U prvom trenutku ostali za stolom, baš kao i ostali gosti lokala, nijesu shvatili šta se dešava, sve dok nijesu primijetili da se krv sa Vujsićevog potiljka sliva na sto. Oštećeni je u vrijeme događaja sjedio sa prijateljem iz inostranstva, njegovom prijateljicom i njenom čerkom u društvu i po njihovom kazivanju večer je proticalo mirno. Oni su provodili večer tako što su se šalili za stolom i u jednom momentu oni nisu čuli nikakav zvuk ili nešto što bi im odvuklo pažnju. On je samo klonuo, oni su mislili da se on šali, međutim primijetili su krv i vidjeli su da je on povrijeđen. Sa teškim povredama Vujsić je prvo prevezen do Budvanskog doma zdravlja, potom hitno u Podgoricu, ali su povrede bile veoma ozbiljne. Nakon čega je transportovan u Beograd i na VMA je to lice preminulo dana 26.8.2004. godine. Obdukcija je pokazala da je oštećen i pogođen jednim projektilom. Koliko se sjećam sada, mislim da je bilo u zadnjem tjemenom dijelu glave. I taj projektil je prilikom obdukcije pronađen u fragmentima, u dijelovima i također ti dijelovi projektila su bili predmet balističkog vještačenja. Uviđaj, blokade ulica, kontrola sumnjivih osoba, samo je dio radnji koje su neposredno nakon ispaljenog projektila preduzeli istražitelji. Obilaskom i pretragom starog grada pronašli su dokaz koji im je pokazao odakle je ispaljen smrtonosni hitac.
to vrijeme je uviđaj vršio istražni sudija uz prisustvo, naravno, državnih tužilaca i tom prilikom, tokom vršenja uviđaja, konstatovano je na licu mjesta da je u neposrednoj blizini stola za kojim je sjedio sada pokojni oštećeni, pronađena je jedna čaura i ocijenili su da je projektil iz vatrenog oružja najvjerovatnije ispaljen sa osmatrašnice koja se nalazila na visini od 10 metara iznad ovog stola. Čaura, ispostavit će se, nije jedini trag koji je ubica ostavio za sobom. Kada su obišli lice mjesta, na bedemu zidina starog grada, na dijelu zida gdje se može i sjesti, pronađena je jedna plastična boca sa natpisom Knjaz Miloš, kisele vode, u kojoj se nalazila prozirna, tada nepoznata tečnost, nalik na vodu, i ti predmeti koji su pronađeni su izuzeti radi daljih vještačenja. Ni u jednom slučaju do tada inspektori, kako sami priznaju, nijesu kao u ovom imali šansu da spriječe zločin. 4 dana ranije od švedskih istražitelja dobili su operativne podatke da se ubica zaputio ka Budvi. Tu mogu isto opet u pitanju policijska saradnja. Dobili smo podatak da u Budvu dolazi čovjek po imenu i prezimenu, da izvrši ubistvo. E sad, neko mi pita što nije služba nešto preduzela. Nema koga će da ubije. To je ljeto. Koliko ima turista i naroda. Aj ti, nađi toga čovjeka koji je došao iz Međesko Zareče, nije mi se, zaboravio sam. Znao sam ime sela. I isto se dešava. U toj operativnoj informaciji, kako saznajemo, bilo je navedeno da je moguće da lice Dragoljub Latinović, zvani Draža, rođen 1969. godine, a koji je ranije koristio identitet Jan Denemark i nadimak Jano, počini krivično djelo ubistvo. Uz podatke, istražiteljima je dostavljena i njegova fotografija, nakon čega su pripadnici kriminalističke policije uz naredbu hapsiti obavezno provjeravali sve ugostiteljske objekte, noćne klubove, privatne smještaje, šetališta, i to ne samo na području Budve, već i Petrovca. 4 dana nije im bilo dovoljno da ga pronađu. Ubica je bio brži. U tih 4 dana on je locirao metu i počinio zločin. Policija je još jednom pokazala potpunu nemoć. Iako je znala da je ubica u Crnoj Gori, da planira zločin, nije su uspjeli da ga pronađu, ali ni da dođu do informacije ko je meta. Do danas ubistvo Tomislava Vujsića nije riješeno. I mi uspijemo da utvrdimo lokaciju gdje je boravio i kola koja je vozio. I bio je stavio nekakvu karakterističnu naljepnicu na kola pod pozadji. Nešto što je mirisalo na nekakvu četničku ideologiju, zaboravio sam sad, ali to ima zapisano ko bi koga interesovalo. I slučajno imamo svjedoke koji ne mogu da pobrkaju, policajci naši. Do vozila je bilo parkirano pored zidina, pored onoga zvona. I nailaze kolege, žena jednoga ko me trša, je pogledio ovaj, kačio ovo na kola. Znači, nema greške. On je izvršio to ubistvo iz Brisaja. Opet je veoma, veoma tok interesantno da se ubica popenje na onu tvrđavu i da odatle ispali smrtonosne metke na čovjeka koji sjedi dolje u kafani za stolom sa društvom, i da
taj čovjek sa one tvrđave onolike može da pobjegne i da se sloni ako je sa tri strane tvrđava opasana morem i sa ove jedne ima jednu ili dvije kapije, koliko se već ne sjećam se, i da policija ne uspije da uđe u trag ubici, to do mene, do moje pameti ne može. Pomoć traže od kolega iz regiona, od kojih dobijaju povratnu informaciju koja će poljuljati njihove sumnje o tome da je Latinović ubio Vujsića. I mi tražimo provjeru Srpske republike. Oni nama dostavljaju podatak da je on dan prije ubistva napustio Crnu Goru i je evidentiran na taj granični prelaz da je otišao. No, o čemu sam govorio, zlonamjerno ili dobronamjerno. I normalno, ako je tako, da se tupi oštrica, možda nije to taj. No, dajte raj nešto drugo. Samo nekoliko dana kasnije ispostavit će se da su crnogorski istražitelji ipak imali dobre podatke i bili na pravom tragu, ali da su im njihove kolege, namjerno ili ne, dostavile lažnu informaciju o tome kada je Latinović napustio Crnu Goru. Dobro, nekoliko dana javljaju nam, pobrkali smo. Nije. No dan. Posle je izašao. A i to mi je sve sumnjivo bilo. U to vrijeme nije bilo kompjuterizovano i da se snimi. Ko to evidentira svako je u turističku sezonu na granični prelaz? Olovkom da upiše, da mi pasoš pa da ti upiše ime i tako redu. Ono se ne bi prolazilo. To mi je odmah bilo nešto. Tu, ne, Srpska Republika, policija, veliku štetu napravila. E sad je pitanje da li bi i što mi više uradili, ali jesu nam napravili štetu samo tako. Inspektori koji su radili na rasvjetljavanju ovog zločina tvrde da su bili nemoćni da išta urade po ovom pitanju, već jedino da za Latinovićem raspišu potjernicu. Taj potez nije im bio od pomoći. Raspisana je raspisana, nego kako? Mi, kao i Crna Gora, po crnogorskom zakonu, državljane Crne Gore ne možemo da izručimo. Tako i Srpska Republika, državljani Srpske Republike ostaju tu. Dostavite dokumentaciju pa ćemo mi suditi. U medijima se 4 dana nakon što je preminuo Vujsić pojavila informacija o osobi za kojom su navodno istražitelji tragali. Dragoljub Latinović osumnjičen je da je prije nedjelju dana hicem iz snajperske puške ubio Tomislava Toma Vujsića, vlasnika budvanskog restorana Znak pitanja, i za njim traga crnogorska policija. Ko je Latinović i s kojim motivom je izvršio zločin javnosti za sada nije poznato. Budva je već nekoliko dana pod jakom policijskom blokadom. Svi prilazi gradu, kao i gradske raskrsnice, su pod kontrolom specijalaca Crnogorskog ministarstva unutrašnjih poslova, a kontrolišu se i svi automobili i autobusi. Obavljaju se kontrole hotela i pojedinih privatnih apartmana kako bi se utvrdilo da li je kod njih boravio osumnjičeni Latinović. U potragu za njim uključena je i plovna jedinica Ministarstva unutrašnjih poslova koja ispituje da li je ubica nakon zločina eventualno koristio neki brod za bjegstvo. Osumnjičeni za ubistvo u to vrijeme već je bio daleko, dok bivši inspektori prst krivice zbog bjegstva ubice upiru u kolege iz entiteta BiH Republika Srpska, javnost ne isključuje mogućnost da su mu i neki od njih pomogli da pobjegne. To je teška optužba, ako ja to kažem, sigurno će me zvati tužilac da kaže otkud ja to znam, ali mislim nekako sve na to upućuje. Ako nešto ne činiš da otkriješ, da tako dalje, ti navlačiš sumnju na sebe da ti je stalo zbog nečeg da se to ne otkrije.
Prema tome, sve do tog trenutka, sve dok postoji jedno od tih nerasvijetljenih ubistava, i moje i bilo koje građanina je pravo da sumnjamo da neko u policiji ne radi svoj posao, da neko u tužilaštvu ne radi svoj posao i da mi jednostavno živimo u strahu kad će pući, na koga će pući, da li će neka strkotina i nas stići tu, da živimo pod utiskom da smo u nekom nesigurnom vremenu i u nesigurnom društvu i nesigurnoj državi. Nemoćni da dođu do egzekutora, istražitelji ispituju ko su osobe sa kojima je Vujisić te noći bio u društvu i da li se među njima možda krije pomagač u zločinu. Dobijen je DNK profil, preko tog DNK profila vještaci su se izjasnili da se radi o eventualnom muškom licu sa određenim hromozomima. Sada tačno nemam podatke, to je već stručna terminologija vezana za te fenomene koje vještaci izdvajaju i koje u populaciji pripada stanovniku Evrope. Pojavljuje se čovjek koga mi hapsimo. Iz Španije dolazi, jer ubica ne zna žrtvu. Treba neko da mu je pokaže. Iz Španije dolazi, a inače državljani Srbije. Prijatelj je sa Vujisićem. Satima nakon ubistva, inspektori saslušavaju osobe koje su imale policijski dosije kako bi provjerili njihov alibi, ali i da li je neko od njih na bilo koji način pomogao ubici. Sumnja je pala i na osobe koje su u noći zločina bile sa Vujisićem za stolom i svjedočile njegovoj egzekuciji. Pojavljuje se čovjek koga mi hapsimo. Iz Španije dolazi, jer ubica ne zna žrtvu. I treba neko da mu je pokaže. Iz Španije dolazi, a inače je državljan iz Srbije. Prijatelj je sa Vujisićem. Kako dolazimo do njega? Normalno pitamo ko je tu noć kad je ubijen, ko je sjedio zastavu. Bio je taj i taj i nalazimo ga po ovim brzo. A sto do njih sjedi izvršio se. Opet se vraća na policijsku suradnju. Ovaj je došao iz Španije, polno iz neđe iz Srbije. Što mi možemo znat bez pomoći i podataka koje će nam ljudi, policajci iz Srbije dostavili. Koliko treba da čekamo, a opet, koliko su ti podaci pouzdani, koliko su tačni, koliko sam i zna. Ovo sve govorim u tome da smo u svim slučajima radili sve što smo mogli. Ali mnoga ograničenja su postojala. Ekipa Sjenki došla je u posjed operativnih podataka sa kojima su istražitelji u to vrijeme raspolagali. Prema tim podacima, Zoran Paunović iz Čačka bio je kum ubijenog Vujisića, ali i prijatelj odbjeglog Latinovića. Iz istih podataka proizilazi da je Paunović doputovao u Tivat iz Frankfurta 14. avgusta i da ga je na aerodromu sačekao kum Vujisić, kod kojeg je boravio narednih 5 dana, kada je navodno otišao za Čačak da obiđe roditelje. Provjerom podataka je utvrđeno da je istovremeno održavao kontakte sa Latinovićem, odnosno da se sa njim sastao 16. avgusta u Budvi, kada ga je čak i upoznao sa Vujisićem. Istražitelji vjeruju da je Paunović tako, žargonski rečeno, tipovao Vujisića. Operativnim provjerama došlo se i do podatka da su Paunović i Latinović bili cimeri u njemačkom zatvoru gdje su robijali zbog šverca kokaina.
Paunović je uhapšen 8 dana nakon ubistva, i to na Tivatskom aerodromu, kada je sa falsifikovanim dokumentima na ime Zoran Pudar namjeravao da se ukrca na let za Frankfurt. Tokom saslušanja negirao je povezanost sa ubistvom svog kuma, ali nije negirao poznanstvo sa osumnjičenim Latinovićem. Nije bilo osnova za njegovo procesuiranje. Paunović je pušten, a istražitelji su nastojali, kako kažu, putem savremenih metoda da dobiju potvrde za svoje sumnje i operativne podatke koji će potvrditi ono što Paunović nije, a to je da je Latinović egzekutor. DNK vještačenje koje je tada rađeno je u Republici Sloveniji, jer je to događaj se desio, kao što kaže, 2004. godine i naloženo je bilo strane sudije za istragu, odnosno tada se zvao istražni sudija, da se sa flaše izuzmu uzorci, radi DNK vještačenje i daktiloskopsko vještačenje. Dobijen je DNK profil, preko tog DNK profila vještaci su se izjasnili da se radi o eventualnom muškom licu sa određenim hromozomima. Sada tačno nemam podatke, to je već stručna terminologija vezana za te fenomene koje vještaci izdvajaju i koje u populaciji pripada stanovniku Evrope. I pored činjenice da su se već dobro opekli kada je riječ o saradnji, nadležni organi ipak su odlučili da ponovo zatraže pomoć od kolega. Međutim, taj DNK koji je utvrđen se normalno mora poklopiti sa određenim licem da bi se došlo do učinioca, i upravo je taj profil koji je dobijen podijeljen, kao što sam kazao, policijama regiona radi otkrivanju učinioca krivičnog djela. Pomoć kolega iz regiona, međutim, izostala je, kao i u mnogim drugim slučajevima. Istražitelji ubrzo dolaze do još jednog traga. Dana 15.9.2004. godine, znači nekih otprilike 25 dana od samog kritičnog događaja, istražni sudija je obaviješten od strane policije da je plovna jedinica prilikom izvođenja svojih redovnih aktivnosti, a tog dana su upravo imali obuku ronjenja pripadnika uprave policije i na plaži Pizana su pronašli vatreno oružje za koje su posumnjali da po kalibru može odgovarati oružju sa kojim je izvršeno ovo krivično djelo. Uslijedilo je balističko vještačenje koje će potvrditi njihove sumnje o pronalasku oružja koje je koristio ubica. Istražni sud je tada dao nalog da to oružje bude predmet balističkih vještačenja. Sva vještačenja koja su sprovedena na tom oružju, odnosno balističko vještačenje, je pokazalo da je ovo oružje ispravno. Čaura koja je pronađena je poređena sa mecima koji su također pronađeni u ovom oružju, a to u okviru je nađeno 7 metaka, a u pištolju je pronađen u ustima cijevi 1 metak. Prilikom ispaljenja utvrđeno je da postoje podudarne karakteristike i da je sporna čaura koja je pronađena na licu mjesta tokom vršenja uviđaja ima podudarne karakteristike, odnosno da je ispaljeno iz tog vatrenog oružja i da je to vatreno oružje sredstvo kojim je izvršeno ovo krivično djelo. Istražitelji su skoro mjesec nakon zločina konačno imali konkretan materijalni dokaz, oružje koje je koristio ubica. Vjerovali su da će daljim vještačenjem dobiti još nešto što bi im moglo biti od koristi. To se ipak nije desilo. Međutim, nažalost, kako je to oružje bilo dugo vremena u vodi, nije bilo moguće sprovesti DNK vještačenje, ali je DNK vještačenje sprovedeno na boci koja je pronađena na zidinama bedema Starog grada, i
Ti uzorci i rezultati dobijeni tokom tog vještačenja su podijeljeni policijama u regionu radi mogućih poređenja u cilju otkrivanja učinioca krivičnog djela. Godine prolaze, ali do danas nema informacija da li se poklapaju biološki trag izuzet sa mjesta zločina sa onima u bazi podataka BiH policije, odnosno policije njenog entiteta Republika Srpska. Do današnjeg dana, na osnovu tih rezultata koji su dobijeni tokom tih prvih vještačenja, nije otkriven učinilac krivičnog djela, iako se konstantno preduzimaju mjere i radnje od strane policije, od strane tužilaštva. Dati su nalozi koji se konstantno realizuju, međutim, do danas, kao što kaza, nije imalo rezultata, a nije utvrđen ni motiv izvršenja ovog krivičnog djela. Inspektori su slagali mozaik zločina, ali im je falio glavni dio, ko je bio Vujisić i zbog čega bi ga neko ubio. Uglavnom, prljave poslove to tajne službe radi. A izgleda pojedini iz javne bezbjednosti da su imali nekakve interese. Svaki ubica, svaki počinilac teškog krivičnog djela računa na vrijeme kao svog saveznika. Sve što više vrijeme odmiče, sve manje šansi da se otkrije neko ubistvo, neki zločin. Tužilaštvo preduzima konstantno radnje, to znači da svako mjesečno urgiramo preko policije i tražimo rezultate, jer sve radnje koje u predmetima preduzimamo, u ovakvim slučajima one se vrše preko uprave policije. Ko je bio Tomislav Tomo Vujisić i ko je želio da ga vidi mrtvog, samo su neka od pitanja na koja istražitelji do danas nemaju odgovore. Osim njegovih podataka, vrijeme, odnosno ime, prezime, ime oca, datum rođenja, da je bio vlasnik ovog ugostiteljskog objekta gdje se desio ovaj sporni događaj, drugi podaci nisu dostavljeni. Motiv do današnjeg dana nije utvrđen, motiv bi se vjerovatno utvrdio ako bi se došlo do učinioca krivičnog djela. No i pored ovih javno izrečenih tvrdnji, pouzdano saznajemo da su tadašnji istražitelji dobro znali ko je bio Vujisić i zbog čega se našao na meti. Ja o Tomislavu Vujisiću ne znam mnogo. Znam da je on bio čovjek koji je nešto duže boravio po inostranstvu i tako, i da se nekako skrasio u Budvi. Da li je on donio i neki dug od tuda ili je tu zaradio neku krivicu, da tako kažem, to je teško reći. Vujisić je prema podacima policije u Budvu došao 2000. godine, a potom kupio kafe bar Znak pitanja za čak 350.000 eura. Novac za kupovinu lokala prema operativnim saznanjima poticao je od krijumčarenja kokaina u Njemačkoj i Holandiji, gdje je prethodno boravio. U spisima predmeta postoje i operativna saznanja o tome da je Vujisić prije dolaska u Crnu Goru robijao zbog rasturanja narkotika, zbog čega se posao sa skupim prahom i sada operativno navodi kao jedini motiv njegove likvidacije. Tužilaštvo ne raspolaže operativnim podacima, s takvim podacima raspolaže samo policija. Oni uvijek provjeravaju te podatke, ali ih nama ne dostavljaju. Za nas je bitno da se obezbijede dokazi koje mi i tokom uviđaja obezbjeđujemo i dajemo naloge. Međutim, i operativne podatke policija provjerava preko nas, ali određenim inicijativama u cilju traženja određenih vještačenja ili eventualno neki drugi dokazni rad. Spisak likvidacija postajao je sve duži, a bivši istražitelji prvi put za sjenke izgovaraju ono što se u javnosti decenijama špekulisalo. Neke egzekucije potpisali su tadašnji kriminalci sa značkom.
Sve policije svijeta vole, ne, no i potreba to, da imaju komunikaciju i saradnju s kriminalcima. Kad i zašto će ju upotrijebiti, to je pitanje. Uglavnom, prljave poslove to tajne službe rade. A izgleda pojedini iz javne bezbjednosti da su imali nekakve interese. Da li je baš neko od njih imao interes da ubije Vujisića, pitanje je bez odgovora. Vjerovatno će tako i ostati, jer poslije ovolikog protoka vremena male su šanse da ovaj zločin bude rasvjetljen. Svaki ubica, svaki počinilac teškog krivičnog djela računa na vrijeme kao svog saveznika. Sve što više vrijeme odmiče, sve manje šansi da se otkrije neko ubistvo, neki zločin. To znači da sva ova stara ubistva imaju velike šanse da potpuno zastare, da nam više neće ni biti važno da li je otkriveno i rasvijetljeno kad se zna da posle određenog perioda zločin zastarijeva, odnosno zločinac ne može ići u zatvor, proteklo je vrijeme. Samo ako postoje DNK tragovi, a ima kod nekog krivičnih djela, to može. A drugo, to su tolike šanse, iako nekoga optereti, kao što se vi priča, savjest. No i tad nije to sigurno. Da se sam prijavi, ili neko da te prijavi, ali taj mora imati jaku argumentaciju da kaže taj i taj izvršio to i to, na osnovu čega ja mislim da je on. Ne može, Bogom, ja mislim, no bi mora imati neku mnogo jaču argumentaciju. Tužilaštvo s druge strane uvjerava da bez obzira na protok vremena preduzimaju sve kako bi ovaj slučaj bio rasvjetljen. Tužilaštvo preduzima konstantno radnje, to znači da svako mjesečno urgiramo preko policije i tražimo rezultate, jer sve radnje koje u predmetima preduzimamo u ovakvim slučajevima, one se vrše preko uprave policije. Zadnje aktivnosti koje je tužilaštvo preduzelo su bile upravo aktivnosti vezane za razmjenu podataka sa policijama regiona, a u vezi municije koja je pronađena u pištolju radi identifikacije godine proizvodnje, jer municija nije imala oznake na sebi, radi poređenja godine proizvodnje, prodaje i tome slično. Slučaj ubistva Tomislava Toma Vujisića jedan je od rijetkih koji je operativno rasvjetljen, ali ne i potkrijepljen dokazima, zbog čega i danas nosi oznaku da je djelo počinilo NN lice. Godina za godinom broj likvidacija bio je sve duži, a stasavali su i neki novi klinci. Mladići koji su počeli da nose epitet opasan momak, da nasljeđuju poslove ubijenih prethodnika, da bi se u jednom trenutku i sami našli na nišanu. Istraga o ubistvu jednog od njih tema je naše naredne emisije. Do gledanja!